2193 lica u Subotici starosti do 30 godina nalazi se na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, što je oko 22% od ukupnog broja nezaposlenih. Broj lica starijih od 50 godina iznosi 3377, što je oko 33% od ukupnog broja nezaposlenih. Zastupljenost žena na evidenciji je oko 47%. Posmatrano po stepenu stručne spreme, skoro 90% onih koji su u potrazi za poslom imaju prvi ili drugi, odnosno treći ili četvrti stepen stručne spreme, dok visoku školu ili fakultet ima tek svaki deseti na evidenciji nezaposlenih. Ova lica su se najviše zapošljavala sa trećim stepenom, zatim sa prvim stepenom stručne spreme i najmanje sa višom školom ili fakultetom. A neke oblasti u kojima su se zapošljavala lica, znači delatnosti, najviše proizvodna delatnost i trgovina. Tokom ove godine preko službe posao je pronašlo 1812 lica, što je za nešto više od 500 više u odnosu na broj zaposlenih u istom periodu prošle godine preko ove službe. Nova šansa za zaposlenje leži u nedavno raspisanom konkursu ove službe za javne radove. Javni radovi se mogu sprovoditi u oblastima socijalnih i humanitarnih delatnosti, na održavanju i obnavljanju javne infrastrukture, kao i na održavanju i zaštiti životne sredine. Pravo učešća na ovim javnim pozivima imaju organi teritorijalne autonomije, organi jedinice lokalne samouprave, privredna društva, javna preduzeća, javne ustanove, udruženja, preduzetnici i drugi. Ovaj konkurs je otvoren do 20. jula, a sve informacije se mogu dobiti u subotičkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje.